Poštovani gledatelji, dobar vam dan i dobrodošli u još jedan Prestissimo. Naš današnji gost je politolog, komunikacijski savjetnik i čest gost u hrvatskim, a i šire medijima, kao komentator političkih, društvenih i drugih zbivanja. S nama je danas Aleksandar Musić. Dobar dan i dobro nam došli. Poštovanje. Evo ga, kako sam rekla, čest ste gost u medijima, a u posljednje vrijeme srećom imamo, ili nesrećom, zapravo imamo puno toga za komentirati. Korona je nekako izgleda jedina tema o kojoj se govori, pa možemo početi s njome. Jednom ste izašli s tezom kako je korona kriza neke procese koji su se dugo vremena odvijali učinila očitim, a da im sama nije uzrok. Nazvali ste ih procesima dugog trajanja. O čemu je riječ? Riječ je o procesima koji obuhvaćaju ne samo ljudska društva, a kamoli države, nego kontinenta, usudio bih se reći, civilizacije. Postoji određena tektonika ispod naših života, ispod naših svakodnevnih aktivnosti i iskustava, koja se tiče institucija, koja se tiče preferencija, koja se tiče ekonomskih, kulturoloških, geopolitičkih poredaka koji se mijenjaju sporo, ali kada se promijene, onda su to promjene koje su poprilično snažne, koje su poprilično opasne, a kad završavaju ih krvoprolićima. Konkretno, ono što je korona pokazala, one procese i one procjepe koje je otkrila, to su već dugo prisutni procesi, usudio bih se reći, truljenja zapadne civilizacije, jednog polaganog kapilarnog truljenja na polju društva, na polju gospodarstava, na polju kulture, možda i ponajviše na polju kulture, a onda se to odražava konkretno u ponašanju političkih elita, koje smatra najodgovornijima za taj proces truljenja, potom se to preljeva na ponašanje masa, zapadne civilizacije masa, kako u Europi, tako i u Sjedinjenim Američkim Državama. To se automatski odražava na ekonomiju i ekonomske rezultate tih društava, tih poredaka. A na kraju dana onda to ima i konkretne rezultate za cijelu kuglu zemaljsku, pošto postoje neki drugi akteri koji ne da ne posjeduju, koji ne da ne pate od tih procesa truljenja, nego kod njih se čak ta korona kriza iskoristila da bi se ti poreci osnažili. S jedne strane, mi smo primili poprilične udarce, uspostavili smo poprilično opasne presedane u dugom roku, a s druge strane, neki drugi su testirali svoje poretke, kako društvene, tako i ekonomske, i oni su se pokazali spektakularno uspješnima naspram naših poredaka koji su se pokazali poprilično poroznima, poprilično sporima i dotrajalima na neki način. I sad to možemo analizirati u vrlo konkretnim primjerima, ali opustit ću vas da kažete koji vas dio interesira najviše. Pa evo, kad govorimo o tim nekim drugima, to je istok, govorimo o Kini, je li tako? Isključivo o Narodnoj Republici Kini, neki u to poprilično nemušto uključuju i Rusku Federaciju, ona ni na koji način nije konkurent zapadnoj civilizaciji, iako Rusija jest jedna polucivilizacija, polu u smislu da je nešto puno više od države, a nisam siguran možemo li ju smatrati puno vrijednom i puno krvnom civilizacijom na način na koji možemo smatrati Kinu, u smislu toga da natkriljuje daleko veći broj država i da kroji sudbinu daleko većeg broja ljudi, no što su sami ljudi na njezinom nominalnom teritoriju. Da. Kina, dakle, zašto slične COVID mjere koje se primjenjuju u zapadnom svijetu, u SAD-u, u Europi, su dale puno više rezultata i daleko su uspješnije nego kod nas, nego u zapadnom svijetu. Dakle, slične su mjere, u Kini sve funkcionira i profunkcionirale su, a kod nas ništa. Zapravo vrlo slabo. Bio sam sklon barem jedno desetljeće promatrati uzroke nekih dubokih društvenih pojava kroz vizuru ekonomike, gledati odnose moći kroz vizuru ekonomike, da bih polako posljednjih godina shvatio da u biti primat ima kultura. A kad kažem kultura, ne mislim nužno samo na običaje nekog naroda, neke nacije, neke civilizacije, mislim na cijeli set
primarno neslužbenih institucija koje postoje duboko u narodu, a koje onda rezultiraju kreiranjem vrlo konkretnih formalnih institucija. Ukratko, kineske mase, bile one ove dominantne, bile one manjinske, dišu na jedan specifičan način koji je gotovo nepojmljiv u zapadnoj civilizaciji. Oni će trpjeti daleko više, bit će skloni slušati svoje autoritete daleko više, bit će se spremni odreći daleko više no što mi uopće možemo pojmiti. Bilo koja odluka koja se hijerarhijski tamo spuštala bila je slušana gotovo bez otpora od onog posljednjeg elementa u nizu, dok smo kod nas imali itekakve društvene razdore i procijepe, imali smo unutarnje opozicije u izvršnim vlastima, imali smo ljude na ulicama, imali smo intelektualce koji su vrludali ovako ili onako, neki od njih servisiraju vlast, neki od njih su iskoristili taj bundžijski trenutak da bi se svrstali u zone koji su nezadovoljni. U Kini toga naprosto nema. Kad je Wuhan cijeli zatvoren, mi smo imali situacije gdje su ljudi bili spremni nekoliko tjedana biti zatvoreni u betonskim blokovima, eventualno bi im bila dopremana hrana, ako bi im uopće bila dopremana hrana, i to su neke mjere odgovora na pandemiju koje su naprosto nama nepojmljive. Inače, na zapadu se proteklih 50 godina niže teorija za teorijom kako će to Kina propasti. I te teorije neke kreću iz ekonomskog polja pa kažu da će ojačati srednja klasa koja će eto srušiti partijske elite. Druge teorije kažu da su unutar kineska kulturološka trenja toliko snažna da će Ujguri krenuti na dominantno stanovništvo ili će se dominantno stanovništvo unutar sebe podijeliti po jeziku, pošto nisu čak i unutar nemuslimanskog korpusa u Kini ne govore ni izbliza svi jezikom, a kamoli dijalektom, a kamoli da imaju iste ekonomske interese. Pa se govorili o tome da će njihove ekonomske politike, prije svega njihova inflatorna politika, pa njihov vrlo specifičan bankarski sustav koji je zapravo paradržavni sustav kineske središnje banke, to su tek nominalno privatne banke, one plešu onako kako kineska središnja banka svira, da će to sve rezultirati implozijom, društvenom, gospodarskom, diplomatskom, ovakvom i onakvom. To se sve groteskno izjalovilo. Izgleda da je njihova kultura, da je taj stratum, taj humus na kojem je ta civilizacija narasla, a to je jedna duboko autoritarna kultura koja sluša autoritete. Autoriteti se mogu pokazati dobrima ili lošima. U njihovom slučaju za njihove interese se posljednjih 20-30 godina pokazuju boljima no lošijima. To kada uparite sa kapitalizmom u najširem smislu, iako on ima jedan ultra-kenezijanski, ultra-državni kapitalizam, ali kapitalizam svejedno, kada to uparite s kapitalizmom, kada to uparite sa, usudio bih se reći, jednom notom društvenog konzervativizma, prije svega u pogledu na obitelj i starije, vi dobijete jedan poprilično moćni spoj koji je nemoguće replicirati na zapadu, a koji prolazi kroz krize kao nož kroz puter. Evo, spomenuli ste autoritete. Ti autoriteti, pretpostavljam, na istoku su zaista autoriteti, ne događa se. Ili se možda događa da se, evo, kod nas je trenutno autoritet stožer. Taj stožer donosi odluke ovakve, onakve. Odluke nekad zapravo nemaju smisla. Izgubio je stožer povjerenje velikog dijela naroda, ali se opet kod nas od istih politika očekuju neki bolji rezultati, bez obzira što su to isti ljudi. Ja pretpostavljam da se takve stvari na istoku ne događaju. Vi u biti imate identičnu situaciju sa poprilično drugačijim akterima. Postoji jedna ozbiljna zabluda, a ta je da se ponašanje u pandemiji može voditi demokratski, da vi možete slušati svačije mišljenje i da možete udovoljavati svakome. Ali za razliku od Europe, cijele Europe, gdje se vodi ta neka licemjerna igra između izvršnih vlasti, između vlada i stožera različitih država, pa se stalno naglašava struka, a politika je ta koja je trebala, koja treba i koja uvijek i svugdje mora donositi odluke, a za njih odgovarati, to je ovaj kritični dio. U Kini te zablude nikad nije ni bilo. Tamo je politika od nultog trenutka vodila igru, vodila ju je na poprilično brutalan način i stanovništvo je to koje je to slušalo. Istovremeno u Europi vi imate također politiku koja pokušava, opipava, balansira čas ovo, čas ono, kad šaljući i zbunjujuće
signale, a imate daleko, hajde neću reći razmaženije, ali daleko benevolentnije mase koje se takvim odlukama naprosto ne žele povinuti. To je na neki način razumljivo, ali ono što meni i vama može biti razumljivo na osobnoj razini, što može biti razumljivo na razini Hrvatske, na razini jugoistočne Europe, može imati sasvim drugačije reperkusije po to gdje ćemo mi biti za 20 do 30 godina. Ja mogu smatrati da je to udovoljavanje mojim pravima, vi možete smatrati da je to nedovoljno udovoljavanje vašim pravima, a mi za 20 do 30 godina možemo imati situaciju gdje će se pokazati da je moj izbor i vaš izbor, kada ga se ponderira, kada ga se akumulira, kada ga se prevede na razinu makroodlučivanja, da je bio potpuno promašen, a onda naravno kasno, ne postoji vremenski stroj kojim se vi možete vratiti pa reći određeno dijelu stanovništva tu slušajte, tu se strpite, tu budite razumni, tu budite solidarni, toga naprosto u demokraciji nema. Oni nisu ni suočeni s tim izborima jer naprosto niti su naučeni na to i to im je u svakom slučaju neprirodno. Ipak, da vi pokušate dio toga primijeniti, tu imali biste revoluciju, imali biste krv na ulicama, ali ponovno, to vam ni u čemu ne jamči. To što ste vi dobri, pristojni, možda i mekani prema vlastitom stanovništvu, to vam ne govori o tome kakvi će vam biti rezultati nošenja s tim i gdje ćete biti za 10, 20, 30 godina. Možemo i u druge primjere, nije tu samo pandemija je možda najgušći i najkritičniji primjer toga, ali iste stvari vam se događaju na polju kulturnih politika, na polju ekonomskih politika, na polju odnosa prema, na polju obrazovnih politika, isto interesantno, tamo se obrazovanje smatra kao luksuzom samo takvim, kao privilegijom samo takvom, a tu se obrazovanje smatra nekom danošću koja vam treba priskrbiti samo od sebe nekakav status u životu i neku sigurnost bez da se vi igdje morate pošteno potruditi za to. Tamo se svake godine 10.000 mladih ljudi nekoliko tjedana ubija dan i noć da bi ušli u onu kvotu nove generacije državnih službenika gdje imate ne najbolje, imate najbolje od najboljih, pa čak to vodi u ekstremne primjere do toga da piju nekoliko Red Bulleva na dan, da ne spavaju, da neki od njih zabilježeni su i smrtni slučajevi, a ovdje imate zahtjeve da se omogući da studirate besplatno 10, 20, 30 godina, da upisujete 50 fakulteta paralelno, a onda kada ih završite, ako vam je kojim slučajem diploma bezvrijedna, nije problem u diplomi, nije problem u vama, problem je u cijelom sustavu, jer sustav mora biti tako postavljen da vama omogući život više srednje klase, ljetovanje od mjesec dana, novi automobil svakih 5 godina, besplatno zdravstvo i mirovinu koja po mogućnosti treba biti veća od vaše plaće. I onda kreće iščuđavanje. Naravno, pošto je politika permanentni kružni proces, to sve rezultira pritiskom na izvršnu vlast. Svako od tih ljudi koji se buni ima glas, tamo glasa nema. Tamo se politika vodi među 3000 članova proširenog komiteta Komunističke partije Kine. I to je to. E sad, nama je to neprirodno, to je odiozno civilizacijski, ali je bolesno uspješno. A ovo naše je humano, evoluiralo je, razlog zašto ih shvaćamo da je svaki ljudski život toliko vrijedan, zašto nam pada svaki ljudski život, bio on najstariji i najbolesniji, tek nam on pada, ali nam to ništa ne znači, ne govori o tome kako ćemo proći u srazu s nekim koji se ponaša daleko više mehanički i daleko je u tome uspješniji. Znači li to da sve skupa što ste rekli, politike zapadnog svijeta slabe, kapitalizam se troši, demokracija se troši, kakva je budućnost ovoga svijeta po vam? Pa isto valja biti vrlo pojmovno discipliniran. Stavite se, na primjer, u vizuru ekonomike. Ako vi dekretom zabranite polovici državi da posluje, ako ostavite ljude doma, ako krenete tiskati novac, a već ste do grla u deficitima od prijašnjih 20-30 godina života na račun budućih nerođenih generacija, pa koji vas to kapitalizam može iz toga izbaviti? Nije kapitalizam neko samo pogonsko gorivo, to je interakcija tisuća, desetaka tisuća, stotina tisuća i milijuna ljudi u određenim uvjetima. Ako vi, ajde da se plastično izrazim, zaštopate praktički sve ispušne ventile, ako ubijete ekonomsku aktivnost, a očekujete da ćete živjeti jednako onako kako ste živjeli, od toga naprosto nema ništa. Oni tih dvojbi nemaju. Tamo kapitalizam je državni, ali kapitalizam u kontinuitetu. A i kada tiskaju novac, znaju zašto tiskaju novac. I kada
redistribuiraju, a redistribuiraju daleko manje u nekim stvarima nego što to čini zapadni svijet, znaju što rade i kako rade i koji im je konkretni kratkoročni, srednjoročni i dugoročni cilj, gdje su danas, a gdje su za 2040. Što se tiče demokracije, ona je isto jedna vrsta iluzije. Ona nas je razmazila i vi ćete imati u sljedećih, pretpostavljam, sigurno stotinja godina, osim ako ne dođe do nekog nuklearnog rata, vi ćete uvijek imati nekakav većinski glas. Ali se potpuno izgubio pojam odgovornosti. To glasanje o svemu i svačemu, ta iluzija da vi možete referendumima i ne znam čime odlučivati o ne znam čemu, o tuđim životima, je na neki način potpuno suluda. Ona istinska demokracija, to je demokracija koja se tiče onoga o čemu možete najkvalitetnije pravovremeno i pravovaljano suditi, a to je život vaše lokalne zajednice, a to su vaši novci, vaša ulica, vaše mjesto, vaše škole, vaši vrtići, tu je nije najmanje, a tu bi je trebalo biti najviše, a ova iluzija izbornih procesa izglasavanja vlastitih prava, produživanja nekih agonija, uzmimo hrvatski slučaj, razne Uljanike i slične mastodonte koji su spašavanjem, ne znam, 5000 radnih mjesta uništili 100.000 radnih mjesta na drugim poljima, ona koja su se mogla roditi, generirati, hraniti hrvatske obitelji kojih sad nema, koji su negdje vani, to je sve također demokracija. Tako da demokracija je vrlo širok pojam. Demokracija s odgovornošću bi bilo nešto, konzervativna demokracija, demokracija u točno određenim stvarima, ali ta iluzija većinskog glasa je zapravo poprilično opasna stvar. Da, demokracija možda u nekim stvarima jednako anarhija, ali dobro, to su neke druge teme. U nekim stvarima je jednako anarhija. A istovremeno se povijest je pokazala da tamo gdje se potpuno odreknete demokracije, onda vam dolazi na dnevni red ova individualna razina prava koju pak ne možete dobro štititi, a to je privatno vlasništvo, to je nepovredivost tijela, prava na mišljenje, na slobodu govora, ako pak nema nekog procesa smjenjivosti vlasti. Ako vlast traje u nedogled, onda vam i ovaj dio biva prirodom stvari ugrožen, osim ako naravno postoji kulturološka podloga da upravo to ne poimate kao neku ugroženost, a to postoji na istoku, ne postoji kod nas. Evo, ako uzmemo zavisnost zapada o istoku, istoka o zapadu, je li ovo slabljenje zapada, može se reći, može li se reći da je to rezanje grane na kojoj istok sjedi? Ovisni smo. Do jedne mjere. Niall Ferguson je plasirao jednu izrazito popularnu tezu koju je kasnije malo zatomio, možda je se čak i odrekao, a to je teza o kimerici koja kaže da je svijet neka vrsta ing-jangovskog balansa između Sjedinjenih Američkih Država i Narodne Republike Kine, gdje si nijedan od dvaju aktera ne može priuštiti da potpuno sabije onog drugog. To možda ima smisla ako gledate nuklearne arsenale, to možda ima smisla ako gledate kratkoročne ekonomske učinke, ali ako gledate elite, perspektive elite i generacije koje dolaze, tu imate i poprilično snažni disbalans u korist, u normativnu korist istoka. Da budem plastičan, kada bi oni ekonomski zaratili, naravno da ćete imati ekonomske šokove na obje strane, naravno da će stotine tisuća, u kineskom slučaju milijuni ljudi ostajati bez posla, ali ako gledate mogućnost regeneracije i onoga što je prosječni stanovnik bilo zapada, bilo istoka spreman trpjeti i koja mu je otprilike diskrecijska snaga mimo države, imate situaciju da će se istok daleko lakše oporaviti, ako bi došlo do takvog suočavanja. Meni se čini da će se događati u budućnosti nešto drugo, a to je dodatno slabljenje zapada na jedan kapilaran način, slabljenje kritičke misli, slabljenje sveučilišta, slabljenje onog inovacijskog pogonskog goriva koji ga još uvijek drži na prvom mjestu, a da će se upravo suprotno događati na istoku. Na taj način vi ni ne morate imati neki direktni sraz dvaju civilizacije, može naprosto se dogoditi da vam kroz nekih stotinjak godina, neću pretjerivati pa reći 20 ili 30, kroz nekih stotinjak godina, jedna civilizacija polako isisa one prednosti i one snage druge civilizacije. To nam ništa ne govori kakvi će biti možda neki šokovi između toga, može biti financijska kriza, ali ako gledate na čemu će počivati, na kakvom ljudskom materijalu, na kakvom obrazovnom materijalu, istoka na kakvom zapad, tu je
disbalans poprilično snažan, a sve upućuje na to da je taj disbalans u korist istoka, nasuprot zapadu, shvaćenom u najširem smislu. Evo, ajmo sad malo u Evropu, ovdje u naš svijet. Kako popraviti Evropu, vratiti joj staru slavu? Koje bi promjene bile nužne? Kako? Možda je razočaravajuće reći odmah na početku da je to gotovo nemoguće u ovom trenutnom rasporedu odnosa, ali kada bi u nekoj naivnoj teoriji gledali što bi trebalo napraviti, vi biste na razini cijele Europe, pogotovo govorim tu primarno o Francuskoj, govorim tu i o državama koje okružuju, morali biste za početak snažno rasteretiti rad. Rad je izrazito oporezovan u Europi. To bi vam dalo neki vjetar u leđa u smislu rasta dohodaka i micanja sa kolosijeka ovih kilavih stopa rasta. Drugo, Europa voli jako puno govoriti o obrazovanju i obrazovnim politikama, ali ako pogledate prosjek, obrazovni prosjek čak Ujedinjenog Kraljevstva, a kamoli Francuske, a kamoli, ne znam, Portugala, Španjolske, Grčke, vi dalje imate izrazito visoke postotke zanimanja koja u budućnosti ili neće postojati ili će biti izrazito nisko plaćena, a ako ste u budućnosti nisko plaćeni, vi ste automatizmom stavljeni u određeni polurobovski položaj prema onima koji će biti vlasnici kapitala, a ti neki, ti oni, dolaze sa istoka. Ako gledate obiteljske vrijednosti, jedna poprilično nepopularna tema, Europa je poprilično atomizirana. Ona Europa koja, a i Europska unija voli govoriti o tome da je nastala na demokršćanskim temeljima, pa stalno spominje Adenauera, De Gasperija i Schumana. Vi imate situacije da se rađa sve manje i manje djece, da je odgovornost u obitelji sve manja i manja, da su razvodi brakova sve češći i češći. Neko to pripisuje nužnosti vremena. Ja ne znam što je nužnost vremena. Nužnost vremena se može mijenjati. Na nužnost vremena utječe kultura, utječu svi diskrecijski čimbenici koje vi postavite kao nešto što je poželjno ili nepoželjno u jednom društvu. Istovremeno, jedna treća civilizacija, to je islamska civilizacija, pokazuje da može itekako iskoristiti to. Pa praktički nema obitelj koja je islamske provenijencije, a koja, ajde uvjetno rečeno, domicilno europsko stanovništvo ne nadmašuje u broju djece. Neko može reći, ali po čemu je to bitno? Pa bitno je itekako, jer to su ujedno i ljudi koji će sutra biti zaposlenici ili radnici, to su ljudi koji će sutra biti glasači. Europa se vodi demokratskim načelima, što znači da ćete imati vrlo specifične rezultate izbora. U vojnom smislu, Europa ima izrazito malo inovacijskog potencijala. Primjerice, Ujedinjeno Kraljevstvo i Francuska dijele nosač aviona. To neko može reći, ali zašto bi se trošilo na ratnu opremu, ali ratna oprema vam kupuje mir, između ostalog. Ja sad ovako malo, možda malo i kaotično, idem sa elementa na element, ali čisto da vidite koliko je problem kapilarno, on se ne tiče jednog ili eventualno dva područja društva. I najbitnije, ono što takt koji diktira kulturološka elita, to je takt koji je, ne bih rekao čak sekularan, nego sekularistički, to su dvije različite stvari, koji je u ekonomskom polju sve lijeviji no što je okrenut ka inovaciji i stvaranju ekonomskog dobra, a obrazovno zapravo okrenut ka odgoju generacija kojima je glavni prioritet vlastiti prohtjev, a ne neki položaj u društvu. Kada to sve spojite, države se mogu međusobno razlikovati. Njemačka može biti inovativnija od Francuske, ali su jedna i druga u odnosu na ono što su bile primjerice kasnih 50-ih tek bljeda sjena. Poljska može biti konzervativnija primjerice od Francuske, ali ta ista Poljska ima 1000 vlastitih problema na koje ne nalazi odgovor. Kada to sve pogledate u paketu, i ako ih pogledate kao dio jedne cjeline koja je teško upravljiva, koja ima izrazito težak proces puštanja odluka, a to je Europska unija, stvari ne izgledaju dobro. Vi imate tu države koje smatramo velikima, a koje su primjerice brojem stanovnika na razini jedne kineske provincije. I sad oni imaju vlastiti obrazovni sustav, oni imaju vlastite preferencije.
koje pak prenose na ovu razinu makroodlučivanja, gdje se nailazi na probleme, gdje vi morate pomiriti 30-ak različitih vizura, 30-ak različitih interesa. To sve rezultira izrazito, usudio bih se reći, kilavim outputom na svim mogućim poljima, a živimo u eri koja je brža nego ikad, koja ne oprašta ništa i koja nikoga ne čeka. Tako da za 10 ili 20 godina bojim se da će stvari izgledati još turobnije nego što izgledaju sada. Jer imate s jedne strane direktno konkurenta na istoku, ja i dalje smatram Europu dijelom zapadne civilizacije, a ili imate i konkurenta koji dolazi sa juga, to je islamska civilizacija. Čini mi se da ni u kulturološkom, ni u ekonomskom pogledu Europa ne nailazi na odgovor, odnosno nema odgovor na te izazove. Neki će reći ugroze, promjene su stalna stvar i neizbježne, ja ću reći izazove, ali na kraju dana sve je više u defanzivi. Iako, možda čisto kao detalj, postoji ta jedna iluzija u Europi, Europa kao kontinent, Europa kao pojam. Europa je uvijek bila razjedinjena i ona je, što nerijetko zaboravljamo, bila poprište najkrvavijih sukoba i najgorih mogućih ideologija u povijesti čovječanstva sve do 1945. Ova Europa, dobra Europa koju pamtimo, Europa koja je i inovativna i umjerena, i ima takt, i ima daša kultura, a ima anelibise modernosti, to je Europa kasnih 50-ih, 60-ih, 70-ih, možda još 80-ih, ali polako se ona u posljednjih 20-ak, 30-ak godina vraća na one staze razdora na kojima je bila u kasnom 19. stoljeću. Ja neću reći da će to završiti nekim imperijalnim ratovima kao što je tada završilo, ali ni ne treba završiti u imperijalnim ratovima, može i završiti u stagnaciji. Vama je dugoročni rezultat nasuprot vašim konkurentima sličan. Gospod Musić, puno vam hvala na ovom razgovoru i nadam se da se uskoro ponovno vidimo u jednom novom Prestisimu. Dapače, hvala vama. Svako dobro vama i svako dobro gledateljima u novoj 2022. godini. Hvala također. Hvala i vama, dragi gledatelji. Ostanite dalje uz Libertas televiziju i vidimo se u novom Prestisimu već idući put.